Uživo poštovani gledalci, profesor doktor Zijah Rifatbegović. Dobro večer. Dobro večer, Senade, tebi kako i gledalcima Face televizije. Zdravio. Hvala lijepo. Dobro. Evo, čuli smo, ovo smo namjerno Halocentralni pustili prije vas, ljudi svašta žele, ali najviše žele zdravlje, a od onih koji najviše žele zdravlje, najviše žele bolesni, a od bolesnih najviše žele oni kojima, bukvalno moram tako da kažem, treba, kaže se, transplantirati, možemo koristiti riječ, presaditi organe. Može, može. E, profesor doktor Zijah Rifatbegović je čovjek, imamo takvog stručnjaka koji je specijaliziran i to radi, presađivanje, transplantaciju jetre. U Tuzli. Jeste. A plaćamo, ne znam koliko se plaća da se vani presadi jetra, koliko to? To su neke fantastične cifre. To su veliki, veliki izdaci, negdje otprilike oko 100.000 eura košta transplantacija jetre vani, grubo rečeno. Obzirom da je ta transplantacija jetre složen proces, postoji i vani kad se prijavite za transplantaciju, postoji liste čekanja. Plaća se i mjesto na listama čekanja, koje nije tako jeftino i sve zajedno kad se to Senade uzme, to su troškove enormno veliki i za samu porodicu, a naravno i za cijelu društvenu zajednicu. Mi nismo kao zemlja u tranziciji, u prilici da izdvajamo tolika sredstva kako bi naše bolesnike, osiguranike slali vani. Mi trenutno sad radimo na tome da napravimo najurgentniju listu pri federalnom ministarstvu, da napravimo najurgentniju listu onih kojima je potrebna urgentna transplantacija organa van naše države. Obzirom da su kadaverične transplantacije dosta rijetke u Bosni i Hercegovini, dosta smo ih napravili, mi u Tuzli smo napravili 11 kadaverčnih transplantacija i jetre, jeste, i to nas stavlja na mjesto lidera u Bosni i Hercegovini, jedini to radimo. Međutim, daleko smo mi od broja koji bi to trebao da bude. Daleko smo od broja koji to naša zemlja i naš potencijal može da pruži. A koliko ima ljudi koji čekaju? Znali se ovo? Daliko vodi? Vodi. I to je dobra stvar koju trebamo istaći. Mi smo prije dvije godine... Prije ovi loši koje su da Bog sačuva. Naravno, imamo i dobrih stvari, imamo i loši. Kad se govori o transplantaciji u Bosni i Hercegovini, možemo reći da smo mi na dobrom početku. Kako na početku? Na početku, jer smo ipak pomakli neke stvari naprijed. Trebamo uzeti činjenicu da je Bosna i Hercegovina zemlja sastavljena od dva entiteta, da to svjetske i evropske asocijacije, svjetske fondacije koje pomažu razvoju transplantacije i svih naprednih programa u jednoj zemlji u tranziciji, uvijek traže da prepoznaju kao jednu cjelinu. Mi uvijek apliciramo kao dva entiteta, odnosno kao asocijacije, a treba da apliciramo kao jedno udruženje. I to je ono na čemu mi u Bosni i Hercegovini treba da poradimo. Transplantacioni program je program budućnosti. Iz kojeg razloga? Iz razloga što omogućava da se razvija 10, najmanje 15 grana medicine koje su najsavremenije i najatraktivnije. I to pomaže da mi možemo računati da to otvara nova radna mjesta, da omogućava da mladi kadrovi ostaju u Bosni i Hercegovini. Vi ste tu primjer. Vi ste to sami s vašim timom napravili. Imate odlične mlade tako ljekare koje učite. Dolaze kolege iz Hrvatske koji s vama to rade. Sve to nekako je regionalno i bosanski uklopljeno, fino i tako dalje. I imamo sve. I šta fali? Fali pomoć? Fali ljudski faktor. Fali dobra želja. Fali dobra volja. I fali više odgovornosti vlade, da vlada treba da uzme na sebe program transplantacije. Šta treba da uradi vlada? Ovo treba da bude vlada... Kad već imamo ljude, pa to vjerovatno večeras, 90% ljudi nema pojma, prvi put čuje da može da imamo ljekar, imamo tim, imamo centar gdje se može to uraditi. Ko radi to uopšte? Radite vi jetru i u Sarajevu bubrege? Tuzla radi jedino u Bosni i Hercegovini transplantaciju jetri, a bubrege radimo, mi u Tuzli radi Sarajevo bubrege i naravno radimo transplantaciju rožnice u Tuzli i u Sarajevu. Ono što je važno... Šta država treba da uradi? Odmah na nju, odmah na nju. Dobro. Država u ovom momentu može najviše da pomogne tako da vlada bude pokrovitelj transplantacionog programa u Bosni i Hercegovini. Šta treba doraditi? Ministarstvo federalno je osnovano povjerenstvo. Osnovalo je povjerenstvo prije dvije godine, čiji sam i ja bio član, zajedno sa još 7 kolega iz ove oblasti. Dobro. Koja se bavi bliže transplantacionom hirurgijom, i mi, odnosno transplantacionom medicinom. I mi smo pripremili program za vladu koja bi trebala da bude, koji bi trebao da bude afirmativan i da bi vlada trebala da određena sredstva izdvoji za razvoj transplantacionog programa. Mi nismo razgovarali o tom budžetu. Ono što smo mi napravili i uspjeli da napravimo, to je centar za transplantaciju koji sada radi pri federalnom ministarstvu od septembra mjeseca ove godine. On ima 3 uposlenika i tu se sad sumiraju svi podaci
koji su važni za transplantacioni program. Svi klinički centri, sve zdravstvene ustanove, a ima ih negdje prema mom saznanju oko 17 u federaciji, dobro, su obavezne da svoje pacijente upućuju u ustanove koje imaju certifikat da mogu kvalitetno obraditi te pacijente, da ih upućuju u kliničke centre, da se ti pacijenti obrade i nakon toga da se prijavi u centar za transplantaciju pri federalnom ministarstvu. To je veliki napredak. Ali je to neka procedura. Ali kako... Kada dođe kod vas i transplantacija, nema se para. Tačno. I drugi problem, nema donora. I to je ono što sam Senade htio da kažem, a to je da upravo Ministarstvo zdravstva, Federalno ministarstvo zdravstva, mora da aplicira prema vladi federacije. Da vlada federacije preuzme svoje obaveze financijske i za edukaciju, i za unapređenje, i za dalju progresiju transplantacijnog programa. Mi se finansiramo uglavnom iz Federalnog fonda solidarnosti. Yeah. I dobijamo nakon po urađenoj transplantaciji dobijamo određena sredstva. Otprilike, grubo rečeno, negdje oko 65 do 70 hiljada konvertibilnih maraka košta transplantacija jetre, oko 25 do 30 hiljada konvertibilnih maraka košta transplantacija bubrega. Iz tih sredstava koje mi dobijemo od Federalnog fonda solidarnosti, mi moramo da pokrijemo troškove koje smo uložili u transplantaciju, koji nisu se nade jeftini. Dobro. Samo ću vam reći da perfuzijone otopine, da jedna litra te perfuzijone otopine košta približno 1000 eura. Da ne govorimo sav ostali potrošni materijal. Da ne govorimo da je 100 ljudi u jednom momentu mora da radi kao sat, kako bi ta transplantacija bila uspješna. Tako i treba sve to povezati u jednu cijelinu. Ali imamo to. Je stvarno to. Znači, kako rekao, ljudski, znači kadrovski i infrastrukturu imamo. Samo nemamo pare. Ajmo, dva problema moramo zbog vremena. Znači, može. Prvi je, država to mora podhitno da uradi. Mora znači, koliko pacijenata ima kojima treba transplantacija? Ima li cifra? Evo, ja znam za Tuzlu i za Tuzlanski klinički centar. Mi u Tuzli imamo 3 pacijenta koja su potpuno obrađena za transplantaciju i koji su na federalnoj listi čekanja. I imamo 3 pacijenta koja smo trenutno u pripremi za obradu za transplantaciju jetre. Tu dolazimo do tog drugog problema, a to je donor. Ko donira svoje organe? Dakle, postoji procedura za one koji ne znaju da se prijave kao donor u slučaju nesreće i tako dalje, da je saglasan da se njegovi organi doniraju. To je počelo, to je naš Mladen Jeličić Troko, naš prijatelj koji je sa svojom minijom čerkom toliko dugo godina, nažalost, nije dočekala to, borio se i pravio tu donorsku liniju i akciju i tako dalje. Ali što je problem? Da se malo postidimo. Hrvatska je prvak svijeta kao zemlja koja u odnosu na broj stanovnika ima najveći broj donatora organa. Dakle, naši susjedi Hrvati su prvaci svijeta u tome da kažu da, potpisujem i doniram svoje organe u slučaju nesreće, ako se mogu transplantirati. A mi smo na dnu. Jesmo, ali ne skroz na dnu. Pa možemo reći da ipak nije za pacijenta ono što je do sad napravljeno. Ovih 14 transplantacija jetre koje smo mi napravili, to je za Bosnu i Hercegovinu, jeste to malo se nade. Ali više govorimo o svijetu, o tome da se ljudi evidentiraju da imamo. Što se tiče donora, što se tiče zakona, što se tiče donorske mreže, ja ću reći nekoliko bitnih stvari. Da mi imamo zakon koji je 2009. godine u septembru mjesecu usvojen i kao takav zakon egzistira u Bosni i Hercegovini, možemo reći da je naš zakon dobar. Mi smo željeli da taj zakon dopunimo takozvanom pretpostavljenim pristankom, gdje mi, ako se pacijent, odnosno ako se osoba za vrijeme života nije striktno izjasnila da ne želi da se njegovi organi koriste u naučne svrhe i u svrhe Dobro. Transplantacije, mi imamo pretpostavljeni pristanak. I naravno, kad imate pretpostavljeni pristanak, vi ste obavezni razgovarati sa porodicom. Ali je tada puno jednostavnije jer imate zakonsko uporište. Nažalost, taj pretpostavljeni pristanak 2013. godine nije prošao na parlamentu federacije, ali sve zemlje koje su usvojile pristanak, da kažem, pretpostavljeni pristanak, odnosno španski model, su podigle nivo transplantacijske hirurgije i nivo transplantiranih organa u svojim zemljama. I to je ono na čemu je Hrvatska napravila najveći iskorak u svijetu. Naši susjedi su prvi u svijetu po broju transplantacija na milion stanovnika. 2011. godine, to su i 2014. godine, prema meni dostupnim podacima. Ja moram da pohvalim ovom prilikom kliničku bolnicu Merkur, osoblje kliničke bolnice Merkur, koji nama daju
nemjerljivu podršku u razvoju transplantacijonog programa. Mi u Tuzli bez njihove pomoći ne bi napravili ovo što smo napravili. Oni su nama supervizori kod transplantacije jetre i svo svoje raspoloživo znanje oni se trude da nam prenesu nesebično. A to je ono što je najskuplje. I ja koristim ovu priliku, vjerovatno se Face gleda i vjerujem da u se gleda HD-u, u Hrvatskoj. U HD-u i u Hrvatskoj, da pohvalim kolege i da im tamo se zahvalim za sve ono što su učinili i što će činiti u budućnosti. Doktor, zbog vremena. Profesor, sad to super predavanje, ali nemam vremena. Da. Ja ne znam te ljude koji čekaju, neke znam u Sarajevu, neke znam u Tuzli. One koje znam, ona je vaša sugrađanka, tako je. Naša kolegica, Eldina Softić, koja je novinarka i urednica TVTK, jedna sjajna osoba, majka, maloljetne djece i tako dalje. Pri 5 godina je njoj to dijagnosticirano, a ko zna kada je bolest počela, neki maksimalni rok je 7-8, tako do 10 godina. Kakve su njene, kako bih rekao, prilike, šanse, donor? Ja se nadam, ako Bog da dobre, možda donor. Za sve pacijente, kako bih rekao. Sad je ovo ono, javno, urgiram. Ali i nama je važno, Senade, da intenzivne njege, koje imaju certifikat od Federalnog ministarstva zdravstva, da su osposobljene, da utvrde moždanu smrt, moraju prijavljivati i utvrđivati moždanu smrt i nakon toga da naši timove obavljaju razgovore sa porodicom za pristanak organa. Otprilike taj odnos se kreće u Evropi gotov da je paritetan broj moždane smrti, gotov da je paritetan sa donorstvom. Kod nas je taj broj daleko. Gotovo sve porodice, da vrlo mali je broj u razvijenom dijelu Evrope, pogotovo u Španiji, da porodice ne pristaju da daju organe u donorske svrhe, pogotovo kad se ima ovaj pretpostavljeni pristanak, odnosno taj španski model. Kod nas u Bosni i Hercegovini ne postoji još uvijek na visokom nivou koordinacije između intenzivnih njega. Intenzivne njege, sve koje su certificirane po nekoj statistici... Nema dojave u stvari. Nema dojave i po toj statistici one bi trebale u toku godine otprilike da imaju 10 potencijalnih kadavera. Mi za sad prijave moždane smrti koje dobijemo i obavimo razgovore sa porodicom, gotovo da ne dobijemo niti 10% od razgovora sa porodicom. Na primjer, ako imamo 4-5 prijavljenih moždanih smrti i ne obavimo 5 razgovora, možda dobijemo od jedne porodice pristanak da napravimo eksplantaciju. A sve to i neinformisanje. Zato smo izvali stvari, profesora, jeste, doktora. Jeste. Ja moram da pohvalim kantonalnu bolnicu Zenica. Dobro. Kantonalna bolnica Zenica... Treća pohvala, moram zbog emisije. Jeste, kantonalna bolnica Zenica je Senade ove godine napravila u 4 mjeseca 3 i obradila 3 kadavera gdje smo mi napravili 3 eksplantacije organa, gdje smo zajedno sa Croatia transplantom učestvovali i otvorili još 4 vrata za eurotransplant. To je nešto kao što je politička Evropska unija, tako udruženje u kojem... Jeste, ali neko manje treba, mobimu eurotransplant... A trebali da se učlanimo u njih da bi možda imali... Trebamo, ali prije organe. Toga trebamo da ispunimo određene uslove. Sada, opet zakon, jel'i? Jeste. Ne zakoni koliko je frekvenca transplantacijskog programa u Bosni. Mi u Eurotransplantu ima 7 zemalja. To su Belgija, Austrija, Njemačka, Luksemburg, Nizozemska, Slovenija i Hrvatska. I oni imaju otprilike 16.000 pacijenata na listama za čekanje. Oko 7.000 transplantacija se napravi godišnje. Znači, kad bi mi ušli i pristupili Eurotransplantu, mi bi ušli u središnju listu u njihovoj centralnoj bazi podataka i svi naši pacijenti koji zahtijevaju transplantaciju, pogotovo urgentnu transplantaciju, i nalaze se na određenom redoslijedu na toj listi, mogli bi dobiti organ. Da bi ušli u Eurotransplant, mi moramo podići nivo transplantacijnog programa u Bosni. Znači, 2 stvari. Država da pare da ubrza proces, da podrži Tuzlu, kad već imamo kadrove, ili odlaze, ja znam, to je duga priča, odlaze ti ljudi koje vi školujete, obrazujete, odlaze najbolji studenti, već sada traže posao, kazali ste prije emisije. Odlaze, znači, moramo da zaustavimo, jer imamo takve slučnjake, to smo decenijama sanjali, evo i nekako ste doslovce samonikli, da tako kažem. I druga je stvar da javnosti objavimo da trebaju da budu spremni na ovakve situacije, dakle donirati organe. Dok si živ, zdrav, da se potpišeš da hoću i kada je konstatovana moždana, kako se kaže, smrt. Moždana smrt, jeste. Da, porodica dozvoli to. Onaj, emitovali smo prije nekoliko 7 mjeseci priču sa TVTK upravo o tome,
gdje je čovjek koji je donirao, potpisao da se doniraju organi njegove čerke, pet života spasio. Jeste, ja sam bio u Zenici kad smo radili to i na transplantaciji. Da, doktore, vi znate to, dokle je došla medicina, na primjer, moram da malo to relaksiram, sa presađivanjem mozga. Ima to, je li ko to probao? Jesu probali, su eksperimentalne studije, su radili Amerikanci na gorilama. Međutim, to su vrlo skupi modeli, vrlo neizvjesni ishodi i ja mislim da nekih značajnijih napredaka u tome nema. Ono koliko je meni poznato... Šteta, trebalo je malo transportirati. Da je jedan, da kažem, jeli, disident iz struke, neurohirurg američki, da je napravio transplantaciju kod gorile i da je gorila uspio da otvori oči i nakon toga je vrlo brzo umro. To je ono što je meni dostupno. Pa eto, dovoljno je nekima da se presadi, pa da otvore oči, pa neka umru nekim zločestima. Ono što bih želio, Senade, da iskoristim u vašoj emisiji i da kažem da Bosna i Hercegovina ima fantastičan ljudski resurs. Da mi imamo mlade ljude. Naš koncept je upravo to, da pokazujemo da imamo strašne pojedince, ali da nemamo sistem koji će samo... I da mi moramo razvijati da u interesu države, socijalne zajednice, da u interesu kompletne Bosne i Hercegovine i Federacije Republike Srpske, da se transplantacioni program razvija, da na human način pomognemo našim osiguranicima, jer ipak najbolju uslugu dobijete vi u svojoj zemlji. Ipak ste vi u svojoj zemlji svoj na svom. I mi moramo taj osjećaj kod našeg stanovništva razvijati i moramo tražiti... Jeftinije i državi, i pacijentu, i porodici, i svima. Jeftinije i ono što je najznačajnije, edukuju se kadrovi, ostaju kadrovi Bosni i Hercegovini i ja vjerujem da će u perspektivi se naći snage i mogućnosti da se mladi ljudi u Bosni i Hercegovini pomognu i da jednom zaboravimo da moramo biti prosječni. Mi moramo razmišljati da moramo biti najbolji kako bi bili konkurentni, a imamo potencijal za to. Hvala, doktor. Hvala vama za nade. Rifat Begović, pošto akademik Filipović i ja znamo to sve u Bobu, vi ste suštinski pravi rođeni autohtoni Gradaščević, je li tako? Jesam. Od Kusen Kapetana? Jesam, od te loze. Jesam, potičem od te loze. Pa ste promijenili u Rifat Begovića? Jeste, obzirom na prilike koje su tad vladale u Bosni. Da vam Turci kao Gradaščevićima ne uzmu ono. Jeste, onda je moj predak koji se zvao Rifatbeg Gradaščević promijenio prezime u Rifatbeg Rifatbegović i odatle mi Rifatbegović potičemo, a izvorno smo Gradaščevići. Ali nismo jedini, tu su i Ibrahim Begovići i još ima nekoliko porodica koje su od te loze. Hvala. Hvala vama, Senatu. I gospodine Gradaščeviću. Hvala.